Predsjednik opštine Ulcinj naziv Cungu pisao je premijeru Dušku Markoviću i tražio od njega da toj lokalnoj samoupravi pokloni 300.000 eura iz državne budžetske rezerve. U dopisu Cungu između ostalog navodi da je taj novac neophodan kako bi spriječili blokadu lokalne uprave. Iz URE, koja nam je dostavila dokument, ovakav potez ocjenjuju skandaloznim. Ovaj zahtjev u najmanjoj mjeri jeste skandalozan. Predsjednik opštine ovim dopisom samo priznaje da on kao čelni čovjek te velike koalicije nije u stanju da sanira stanje u opštini Ulcinj, odnosno stanje u financijama, stanje koje su oni u dobroj mjeri sami i kreirali. Cungovi koalicioni partneri o ovom zahtjevu kažu ne znaju ništa, ali imaju komentar. Interesantno i smiješno i da prvi put se sretnem sa ovakvom činjenicom, znači da jedna opština, ne samo Ulcinj, nego jedna opština traži donacije od vlade, ali da je bilo dotacije. Meni se čini da je neozbiljno. Ni u ulcinskom DPS-u ne znaju ništa, potvrdio nam je u telefonskom razgovoru predsjednik opštinskog odbora Ljoron Rekić, koji ovakav potez prvog čovjeka grada nije želio da komentariše. S druge strane, Đeka je poručio Cungu da se lati posla. Danas građani i pravna lica od neubiranih poreza duguju opštini Ulcinj oko 10 milijuna evra. Plus imamo onda neke predmete koje su preko, možda kažemo, oko milijuna evra, koji su uzeli pare od opštine Ulcinj, a opština dobila je predmet i treba ti ljudi da vraćaju novac budžetu ili našoj opštini. A šta bi značilo za opštinu Ulcinj tih 300.000 evra, šta bi se moglo raditi s njima, da li plate radnicima, šta? Pa ne očekujem ništa drugo. S druge strane, URI su uvjereni da bi Cungu taj novac usmjerio na predizbornu kampanju. Po meni, opština traži novac za predizbornu kampanju koja će početi odmah nakon ljetnjih mjeseci. Za asfaltiranje i šminkanje grada da se pridobije volja građana. Naši sagovornici ipak ne vjeruju da će premijer pokloniti Cungu 300.000 eura. Iz URE su pozvali prvog čovjeka grada da obavijesti javnost, sazove hitnu sjednicu parlamenta i saopšti, ukoliko je to tačno, da lokalnoj samoupravi po prvi put u istoriji njenog postojanja prijeti blokada. Cungu nije želio da govori o razlozima zbog kojih je tražio od vlade donaciju, poručivši da sve stoji u dopisu.